Poštovani gledalci, želimo vam dobar dan. Pratite vanredne vijesti. Premijer Srbije Aleksandar Vučić, nakon što je kamenovan u Potočarima, evakuisan je i na putu je ka Beogradu. Vučića je kamen pogodio u glavu, pri čemu su mu slomljene naočare. U Potočarima je naš Gvozden Šarac. Gvozdene, šta se tačno desilo? Dvadesetogodišnjicu obilježavanja srebreničkih događaja premijer Srbije Aleksandar Vučić pamtiće po razbijenoj glavi, polomljenim naočalama i uvredama na svoj, na račun Srbije, ali i srpskog naroda. Naime, odmah po dolasku, kao što smo već javili, u memorialni kompleks Potočari, Aleksandar Vučić, zajedno sa ostalim zvaničnicima, bio je izložen salvi uvreda, izviždan. Ka njemu i njegovoj delegaciji krenuli su upaljači, cipele, kamenje. U tim trenucima nastaje, su zapravo ključni trenuci da se Aleksandar Vučić i njegova delegacija izvuku iz mase naroda, i to se dešavalo na taj način da je obezbeđenje i policija uspjela da izvuku Aleksandra Vučića iz mase na brdo ka Potočarima. U ovom trenutku saznajemo, u odnosu na prethodno javljanje, da je delegacija Srbije na putu ka Srbiji. Takođe, u onoj masi ljudi koja je bježala nalazio se i Filip Vujanović te Borut Pahor, dakle predsjednici Crne Gore i Slovenije. Zaista dramatična situacija koju su bezbjednosne službe na neki način nagoveštavale. To nije spriječilo premijera Srbije da dođe u Potočare. On se upisao u knjigu žalosti i ponovit ću šta je naveo, da je ovo mjesto gdje treba pognuti glavu, da vjeruje u bolju i različitu u odnosu na sadašnje vrijeme budućnost u Bosni i Hercegovine, da vjeruje u bolje srpsko-bošnjačke odnose. Ovo što se sada dešavalo zaista ne ide u prilog onoga što je on govorio, naravno ne njegovom krivicom. Već ste vidjeli šta se dešavalo, bilo je tu mučnih scena, policija morala da zadržava određene ljude, da ih odvraća. Premijer Srbije je bukvalno bježao, trčao ka automobilu da spasi, ako mogu da kažem, evo, da bude pretenciozno, i živu glavu. Saznajemo, kao što rekao, da je on u ovom trenutku na putu ka Srbiji. Vjerovatno će zvanični organi i policija Republike Srpske dati više detalja šta se zapravo dešavalo prije nekih 40 minuta ovdje u memorialnom kompleksu Potočari. Da kažemo da je završen zapravo i vjerski obred i da su sahranjeni posmrtni ostaci 136 identifikovanih Bošnjaka žrtava proteklog rata. Studio. Hvala, Gvozdene. Sjednica vlade Srbije biće održana u 15 časova, saopšteno je iz vlade Srbije. U saopštenju nije preciziran razlog sazivanja sjednice, ali se pretpostavlja da je razlog napad na premijera Vučića u Potočarima. Na telefonskoj liniji je i ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, Dragan Lukač. Samo glavu malo, samo sekund glavu. Prve informacije koje imamo u dešavanjima sada u Potočarima, u napadu na premijera Vučića, je bilo da je pogođen kamenom u glavu, polomljene su mu naočale, mislim da se radi o lakšoj povredi, ali mnogo kamenja je letelo po njemu i po njegovoj delegaciji, također po našim policajcima koji su bili u njegovom obezbeđenju. Mi smo imali informacije ranije da može doći do napada na predsjednika Vučića, iz tog razloga smo jedan broj ljudi iz naše specijalne jedinice u civilu ubacili unutra u masu da budu u njegovoj blizini u slučaju napada, što se nažalost evo i dogodilo. Veliki broj ljudi iz mase je uzvikujući Allahu Ekber, psujući i bacajući kamenje krenuo prema njemu, ali policija ipak brzo reagovala, uspjeli su da ga izvučemo iz mase i vozilima dovedemo do vozila, vozilima prebacimo prema graničnom prelazu Skelan i on se sada nalazi već u Srbiji nad Suzbudom. Istovremeno je napadnut i gospodin Pahor iz Slovenije, prema kome je također letjelo kamenje i njega smo morali da izvučemo iz mase i odveli ga u našu stanicu policije u Srebrenici, odakle on dalje otišao u svom pravcu. Nismo dalje ispratili gdje je otišao, jer je sam pio da napusti.
Ne znamo da li je gospodin Pahor povrijeđen, mislimo da je dobio kamen u ruku, ali još uvijek nema potvrđene informacije, pošto je mnogo kamenja letjelo i ne zna se više ko je sve dobio. Nećemo u ovom trenutku računati naše policajce koji su tu bili po službenoj dužnosti, pa da i zbog toga su i dobili kamenje i po glavi i po leđima. Ali mislimo da ipak je dobro sve prošlo na kraju. Dobro je da se na vrijeme uključio i Rejs Kavazović, koji je mikrofonom pozvao na smirivanje situacije i počeo odmah molitvu, tako da se ubrzo situacija smirila. Ali s obzirom na sve informacije koje smo ranije ukazivali da može doći do napada na predsjednika Vučića, on je ipak pokazao veliku hrabrost i bez obzira na sve to pojavio se u Potočarima da oda počast žrtvama u Srebrenici. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić najoštrije osudio napad na premijera Srbije Aleksandra Vučića na komemoraciji u Srebrenici i ocijenio da je napad još jedna negativna posljedica politizacije ove teme koja je dovela do novih podjela i mržnje. Dačić je naglasio da se premijer Vučić ponio kao državnik kada je donio odluku da se pokloni žrtvama i ocijenio da je napad na Vučića napad na cijelu Srbiju, saopšteno iz Ministarstva spoljnih poslova Srbije. To je napad ne samo na Vučića, nego i na cijelu Srbiju i njenu politiku mira i regionalne saradnje, naglasio je Dačić. Skupu u Potočarima obezbeđivalo je 2000 policijskih službenika. Osim 1200 policajaca iz Republike Srpske bili su angažovani pripadnici SIPE, granične policije, federalnog MUP-a, obavještene agencije i oruženih snaga. U memorijalnom centru u Potočarima sahranjeno je 136 posmrtnih ostataka stradalih Bošnjaka. Prilikom ulaska u salu, majke stradalih Srebrenice su se rukovale i izljubile sa srpskim premijerom Vučićem. A pojedini okupljeni građani su ga dočekali zvižducima. Vučić je upisao u knjigu žalosti da izražava poštovanje prema svim žrtvama i njihovim porodicama i da vjeruje u drugačiju i bolju budućnost u odnosima srpskog i bošnjačkog naroda. Izrazio je nadu da se tako užasan zločin nikada više neće dogoditi. Pratili ste vanredne vijesti. Nove informacije u našim narednim informativnim emisijama. Hvala vam za pažnju.